pošto znate, mi smo pokrenuli pitanje izbornog turizma koji se dešava ne samo u Crnoj Gori, nego na nivou regiona, što je prepoznala i Evropska unija, upravo kada smo dobili vjerodostojne dokaze i sa tim dokazima upoznali nadležne državne organe. Kada smo upoznali nadležne državne organe, kao što ste imali priliku da vidite, osnovno državno tužilaštvo je reagovalo po našoj prijavi na osnovu onih dokaza koji su imali. Mi ćemo tek produbiti priču oko izbornog turizma, tek ćemo to otvoriti u Skupštini Crne Gore, posebno u okviru odbora za reformu izbornog zakonodavstva i stati na put prekrajanju izborne volje građana. Neće moći neko drugi sa strane da odlučuje o sudbini građana Crne Gore koji ovdje žive. Tako nisu uspjeli u Podgorici, neće uspjeti ni Crne Gore. Tako da, što se tiče pitanja tablica, ne vidim potrebu da se bilo kome izvinjavamo, jer, kao što znate, u tome nismo ni učestvovali.